Poštovani gledalci, dobroveče. U političkom magazinu Pečat gledajte. Haos na Balkanu, migranti zaglavljeni. Njemačka objavila skicu nove izbjegličke rute do Evrope preko Bosne i Hercegovine. Ekipa Radio Televizije Republike Srpske s migrantima na srpsko-hrvatskoj granici. O bezbjednostnim izazovima koji bi se mogli naći pred BiH i zakonu o policiji i unutrašnjim poslovima govori gost Pečata, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukačić. Istražujemo koga štiti zakon, pješake ili pijane vozače. Ljiljana Arbutina traži pravdu za smrt na pješačkom prelazu tek punoljetnog sina Jovana. Šta su milionski evropski IPA fondovi, čemu služe, šta znače prosječnom stanovniku BiH? Sarajevska gumica za Srbe, kako su Srbi dioničari preduzeća Svjetlos Komerc brisani iz registra vrijednostnih papira. Zenički zatvor Surovi kazamat za Srbe, objavljujemo novo pismo srpskih i hrvatskih zatvorenika iz bosansko-hercegovačkog Guantanama. Balkan na nogama. S proljećem stiže i novi talas izbjeglica s Bliskog istoka. Prema procjenama u pokretu je gotovo 1,5 milijuna ljudi. Najkritičnije je na makedonsko-grčkoj granici. I svjetski i domaći mediji izvještavaju o mogućoj humanitarnoj katastrofi, ali i novom scenariju promjene balkanske rute. Ako se prognoze obistine, izbjeglice bi spas do Evrope tražile preko Bosne i Hercegovine. Na srpsko-hrvatskoj granici u prihvatnom centru u Šidu, Sirijci i Iračani čekaju ulazak u Evropsku uniju. Tamo je bila i naša ekipa. Mi moramo ići, mi smo iz Sirije, hoćemo u Njemačku. To su samo neke od poruka koje svakodnevno uzvikuju migranti smješteni u prihvatnom centru u Šidu, a kojima hrvatske vlasti nisu otvorile vrata Evropske unije. Njih oko 300 zatekli smo kako negoduju, jer su, kažu, vraćeni bez objašnjenja. Pričaju da su do Šida putovali mjesec dana i da su ostali bez novca. Balkanska ruta za njih je bila najteža. Iscrpljeni naprijed ne mogu, nazad nemaju gdje. Svi koji su iz tog grada, iz Rake, iz Sirije, zabranjeno im je da prođu preko Hrvatske. Tamo je najopasnije. Trenutno ima najviše ratnih dejstava i ubistava. Ubijaju nas u Raki zbog rata. Ovdje nas ubijaju zato što nam ne dozvoljavaju da pređemo granicu. Tražimo od Hrvata objašnjenje zašto ne možemo da pređemo granicu. I dok su jedni očajno tražili ulazak u Hrvatsku, grupa od stotinak Sirijaca prethodnu noć došla je iz Preševa, nekoliko sati provela u prihvatnom centru u Adaševcima, a zatim oni sa više sreće i urednom dokumentacijom ukrcali su se na voz u Šidu i krenuli put Hrvatske. Prihvatni centar u Adaševcima ostao je nakratko prazan. U međuvremenu mediji objavljuju vijest njemačke N televizije o postojanju skice prema kojoj se uspostavlja nova ruta i to od Grčke preko Albanije do Crne Gore pa dalje preko Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Dakle, moralo bi doći do zatvaranja granica da bi oni tražili neku novu granicu, a da bi došlo do zatvaranja granica, granice mora da zatvore zemlje poslednjeg odredišta, dakle Njemačka i Švedska i verovatno Austrija. A ako oni to urade, onda se postavlja pitanje, a zašto mislite da će se oni kretati u iste te zemlje, samo drugim pravcem? Dakle, moguće je, ali ne mislim da je mnogo verovatno. Težim ili lakšim putem, izbjeglice s Bliskog istoka nemaju izbora. Cilj je stići u Evropu. Migranti koji se trenutno nalaze u prihvatnom centru u Šidu imaju rok od 72 sata da zatraže azil. Nakon toga su u prekršaju. Prema posljednjim informacijama, samo rijetki su zatražili azil. S obzirom na to da ih Hrvatska nije primila, mogu da se vrate u Makedoniju, a Srbija im nudi da se vrate u prihvatni centar u Preševo. Tamo mogu ponovo pokušati da prikupe neophodnu dokumentaciju kako bi nastavili put ka Evropskoj uniji. Ne ostvarili uslove, bit će vraćeni u zemlju iz koje su došli. Mi bi željeli da pređemo u Hrvatsku. Ne znam zašto nam ne dozvoljavaju da prođemo. Hvala Srbiji što nam pomaže. Moja majka ima troje djece i ne zna šta će sa nama. Ne mogu da se vrate. Svaki dan pokušavamo da pređemo, a oni nas uvijek vrate. Ne možemo da pređemo, ne možemo ni da se vratimo.
Mi smo ovdje već 10 dana, imamo djecu. Neki ljudi koji su imali pečat su pušteni, a mi nismo. Mi moramo da znamo zašto se to tako radi. Molimo Crveni krst i Ujedinjene nacije da nam pomognu, da nađu neko rješenje za ovu situaciju. Broj onih koji ne mogu preći hrvatsku granicu iz dana u dan se povećava. Mi ne znamo tačno, znamo koji su razlozi njima rečeni. Neki su iz nekih gradova koji ne mogu da prođu iz razloga što su te gradove zauzeli ISIS, njih ne puštaju, a neki su imali duži boravak u Turskoj, zato ih nisu dozvolili da pređu granicu. Šta možemo očekivati u narednih 24 sata imajući u vidu da se čini mi se situacija iz sata u sat mijenja na ovim prostorima? Pa to ste dobro primetili i baš rečenica koju ste izgovorili je nažalost dovoljno tačna da ne mogu da vam dam pravi odgovor. Situacija se mijenja iz sata u sat. Da li će se dogovoriti Europska unija i Turska u ponedjeljak i na taj način značajno olakšati poziciju Grčke, Makedonije, svih nas, mi to ne znamo. Kome će olakšati, a kome otežati, bit će jasnije početkom naredne sedmice i briselskog dogovora. Odluči li Brisel da ovu godinu izbjegličkog talasa poštedi Makedoniju, Srbiju i Mađarsku, na udaru su Albanija, Crna Gora i BiH. Imam troje djece, jedno dijete mi je bolesno, imamo pečat iz Turske i zbog tog pečata smo vraćeni i ne znam zašto. Morala sam zbog bolesnog djeteta da budem u Turskoj. Dok jedni tvrde da nemaju novca za povratak u Makedoniju, drugi bez problema traže smještaj u motelu koji je samo 30 metara od prihvatnog centra. Budu kod nas smješteni u hotelu, plaćaju sobe i čekaju kada će otići preko. Pa evo upravo sad kaže da ćemo iz Iraka poslati 500 eura tamo neko ko je ostao. Traži moje podatke da može na moj Western Union da uplati pare. Znači oni imaju pare. Da je riječ o dvije civilizacije, svjedoče i ljekari koji su posljednjih mjeseci bili u situaciji da pomognu izbjeglicama. Oni agraviraju, znači prikazuju manje tegoba nego što imaju. Moja koleginica Zita Belić je jednom bila primorana da natera ženu da je odvedu u bolnicu u Mitrovicu, jer je imala trudove, a ona je tvrdila da nema. Mislim, ne možete lekara preći na taj način. Imala sam sina koji je bolovao od raka, liječili su ga u Turskoj i zbog toga imam pečat Turske. To je bilo prije godinu dana i zbog tog pečata su me vratili. Ostali smo bez novca, djeca kada nešto požele, ne mogu da im kupim. Kako god, Evropska unija se nije snašla, nije išla u susret problemu, a morala je. Ako se obistini skica njemačke televizije u uspostavljanju nove izbjegličke rute, kako će se snaći vlasti u BiH? Možda ovaj put preteknu Evropljane. Da li je Republika Srpska i Bosna i Hercegovina spremna da dočeka mogući talas migranata? Na ovo i druga aktuelna pitanja našoj Nadi Veletić odgovara ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Ministre, ako se obistini plan, odnosno scenari koji su objavili pojedini njemački mediji da bi balkanska ruta mogla biti pomjerena, odnosno da bi izbjeglice mogle krenuti od Albanije preko Crne Gore, Bosne i Hercegovine, pa onda u Evropu. Da li može takvom bezbjednosnom izazovu ovakva BiH odgovoriti? Mi smo prošle godine imali već velike priče o tome da će određene migrantske rute krenuti preko Bosne i Hercegovine. Čak su neki naši funkcioneri pozivali na određen način da su spremni za takve aktivnosti. Međutim, mislim da se to, s obzirom da se nije obistinilo prošle godine, i mi smo bili u kontaktu sve vrijeme kao što smo i sada sa MUP-om Srbije i oni su nam tvrdili prošle godine da to nije realno i da će se neće desiti, i tako je i bilo. Za ovu godinu postoji mogućnost da se navedeni scenario i krene ostvarivati već od proljeća, jer znamo da ogroman broj izbjeglica i migranata već kreće prema granicama Grčke, Makedonije, Srbije i nije za zanemariti da se veliki broj tih ljudi može pojaviti i na granici Bosne i Hercegovine. Da li je to realno? Mislim da nije. Sve dok funkcioniše ruta preko Hrvatske direktno iz Srbije. Međutim, ako Hrvatska zatvori svoje granice,
a znamo da je Mađarska već praktično ih zatvorila, može da postoji velika mogućnost da će veliki broj izbjeglica krenuti preko Bosne i Hercegovine. Kako ministre prepoznati među tom masom i kolonama izbjeglica, prepoznati potencijalne teroriste, pripadnike ISIL-a i povratnike sa sirijskog ratišta? Vrlo teško. Već do sada na ovim rutama koje su prošle znamo da su određen broj ljudi koji su izvršili već terorističke akte, konkretno u Parizu, su došli upravo tim migrantskim rutama. Vrlo teško zato što mnogi od njih ulaze i prolaze sve evropske zemlje i sa lažnim papirima, ali čak bez, apsolutno bez ikakvih papira, gdje se registruju i jednostavno se upišu imena koji oni sami kažu da i mjesta odakle dolaze, čak i zemlje i tako dalje. Vrlo teško je to sve iskontrolisati i mislim da Bosna i Hercegovina u ovom trenutku vrlo teško može da se nosi sa tim problemom. Također, mislim da apsolutno nismo spremni da pravimo neke kampove na teritoriji Bosne i Hercegovine i da zadržimo ovdje veći broj migranata. Ono što možemo da uradimo da bi pomogli tim ljudima u humanitarnom smislu, u zdravstvenoj pomoći i tako dalje, jer im je očito potrebna, naročito djeci, ženama i starcima kojih ima u toj masi. Ali mislim da ne smijemo napraviti neke kampove da ih ovdje zadržimo. Nemamo za to apsolutno ni mogućnosti, ni sredstava i mislim da ne bi dugo izdržali takav pritisak. Ono što možemo da uradimo je preko teritorije Bosne i Hercegovine da ih transportujemo što brže dalje prema Europi. Šta u slučaju da Europa kaže izvolite novac, izvolite pomoć, zadržite? Teško pitanje za političare. Pa, apsolutno, ali koliko novca, koliko pomoći i koliko to može da traje. S obzirom da ne znamo ni koji broj ljudi dolazi, a sve više će ih dolaziti u talasima i ne znam da li je Europa spremna da finansira sve to. I ni oni sami već ne znaju kako da se izbore sa tim. Ovo je veoma kompleksno pitanje koje je teško odgovoriti u par rečenica. Upravo tako, velika tema za neku posebnu emisiju, ali u ovom kratkom vremenu pitaću vas, danas je završena za ovu sedmicu Narodna skupština, okončala je svoj rad, oboren je zakon o policiji i unutrašnjim poslovima. Takve su bi bile procedure nakon što je predsjednik Republike vratio na ponovno izjašnjavanje. Ali se stvorila nekakva galama tamo opozicije. Kakve su daljne procedure, ministre? Pa mi smo znali da će danas zakon, s obzirom da ga je predsjednik vratio nazad u Skupštinu na odlučivanje, kao što i kaže poslovnik. Opozicija znala da on može da bude samo na odlučivanju, znači da nema rasprave po tom pitanju, ali su oni opet htjeli u Skupštini da naprave veliku priču o tome da im neko ne dozvoljava da raspravljaju o zakonu. Imali su priliku da raspravljaju o zakonu i kada je bio u Skupštini, ali oni po svom običaju izađu, napuste Skupštinu i neće da pričaju o tim stvarima. Međutim, uvijek su spremni da naprave veliku priču i galamu ako shvate da im to može donijeti neki politički poen, što su radili sve vrijeme sa ovim zakonom, pokušavajući pričati priču o zaštiti nacionalnih interesa i apsurdno dođe da ustanu tamo određeni ljudi za koje znamo da su u proteklom ratu bili dezerteri, pa najviše galame o tome kako oni štite vitalne nacionalne interese Srba i Republike Srpske. Međutim, zakon će se ponovo vratiti u Skupštinu. Zakon o policiji svakako treba Ministarstvo unutrašnjih poslova i raspravljat ćemo o njemu. Evo, imat će opozicija ponovo priliku da priča o zakonu. Tu smo da razgovaramo o svemu i da vidimo da konkretno kažu šta je to loše. Šta je to loše i šta je to protiv interesa Republike Srpske i protiv interesa Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja mislim da ništa ne može i neće biti u tom zakonu što je na štetu ni Ministarstva ni Republike, jer nećemo takve stvari normalno ni predložiti, već ono što je u interesu Republike Srpske. Nešto često, ministre, u posljednje vrijeme opozicija traži vašu ostavku. Oni imaju pravo na to. Ako hoće, mogu svaki dan to da rade. Nije apsolutno sporno. Mene opozicija u tom smislu apsolutno ne interesuje. Ja sam moju ostavku, kao što sam rekao i ranije, i to sada kažem, moja ostavka uvijek je na raspolaganju onima koji su mi postavili ovdje ako kažu da ne radi moj posao kako treba i da pravim
neku štetu ministarstvu ili republici. U svakom slučaju nisam došao ovdje da tu budem, kaže 100 godina i da budem vječito ministar, nisam to ni ranije bio. Ovo mi je samo jedno veliko opterećenje, mnogo obaveza koje sam zanemario, sve moje druge privatne i porodične obaveze zbog ovog posla, ali u cilju da stvarno napredimo Ministarstvo unutrašnjih poslova i da se borimo protiv svih onih koji hoće da se bore protiv Republike Srpske. Mi smo spremni na takvu borbu i nećemo nikom dozvoliti da ruši ni institucije Republike Srpske ni Republiku Srpsku. Evo, kada je riječ o smjeni, oni koji su vas predlagali i birali, između ostalog predsjednik Republike se izjasnio da ne mijenja najboljeg ministra u regionu. Pa ako je tako, ja se zahvaljujem najboljem ministru na izdvojenom vremenu za politički magazin Pečat. Hvala vam. Ostanite uz Pečat i nakon reklama. Narednu priču vrijedi pogledati. Da li ovaj 208 ima Active City Break? Akcija! Ok, ima. A Park Assist System? Idemo! Aha, ima. Da li ima i kameru za vožnju unatrag? Peugeot ima sve. Peugeot 208 Active sa multifunkcionalnim ekranom na dodir i automatskom klimom za 19.990 km. Nothing here to say, just a kill out of me, trying to cut some tea, trying to figure it out. Osjeti potpuno novi doživljaj telefona. Naruči na Mtel Facebook stranici svoj novi Samsung Galaxy S7 ili S7 Edge, dok najbržima poklenjamo i Gear VR uređaj. Mtel, imate prijatelje. Peugeot 308 ima sve. Efikasan dizel motor, bogatu serijsku opremu, LED svjetla i metalik boju za 29.990 km. Ovako. Šta to radiš? Pokušavam da sačuvam svježinu odjeće u ormaru. Dragi, ali nema potrebe za tim. Uz Bonux 3 u 1 ja imam svježinu koja traje 3 puta duže. I čistoću i ekonomičnost. Novi Bonux 3 u 1. 3 puta dugotrajnija svježina. I Peugeot 2008 Active ima sve. Automatsku klimu, kožni volan i tempomat za 24.900 km. Šest dana prije 20. rođendana, 18. januara prošle godine, na pješačkom prelazu u banjalučkom naselju Lazarevo smrtno je stradao Jovan Arbutina. 10 mjeseci kasnije vozač koji je usmrtio Jovana osuđen je na 6 mjeseci zatvora i 1.500 maraka sudskih troškova. Porodica Arbutina u šoku. Presuda donesena da ih niko nije obavijestio ni da je počelo suđenje. Jedina nada su i mediji. Zajedno, možda, i pronađu pravdu. Svakog 20. mjesecu majka Ljiljana pali sviću i ostavlja ružu na pješačkom prelazu u Lazarevu, gdje je prije 13 mjeseci stradao njen 19-godišnji sin Jovan. Ne dolazi ona slučajno baš ovog datuma, jer je njen Jovan sahranjen 20. januara na Jovan dan. Život je izgubio dva dana ranije, na Krstov dan. Svjesna je da vrijeme neće oživjeti njenog sina, ali pita se da li postoji pravo i pravda, jer do prije nekoliko dana ne bi ni znala da je, kako kaže, ubica njenog sina dobio 6-mjesečnu kaznu. Za advokate novca nema, zato se je obratila medijima. Da je pas pregažen, dobio bi veću kaznu, a ne momak od 19 godina, to jest ubijen je 5 dana pre 20. rođendana koga je planirao kako će proslaviti. Tokobnog zimskog jutra oko 4:30 ujutro 19-godišnji Jovan Arbutina vraćao se sa drugom, Brankom Krivokućom, iz grada. Branka, koji je svjedočio ovoj stravičnoj nesreći, kontaktirali smo putem Skype-a, jer tvrdi da trenutno boravi u Njemačkoj. Kaže, 18. januar 2015. godine, pamtit će cijelog života.
sam sam osjetio da se približava nešto. Ja sam bio korak od pešačko, od trotoara. I ja sam se popio i čuo sam udarac iza sebe. U prvom trenutku pomislio sam da je udario onu strelicu polukružno okretanje. Plava strelica što ima. I okrećem se i govorim vi budali šta je udario. I u tom trenutku vidim da ta strelica stoji dalje tu, znak. Gledam nasred pješačkog, nasred razvijestice stoji blatobran, gledam na stanici parkiran auto, puši se crni tamni dim. Par metara od auto leži u. Od prvog do posljednjeg vještačenja, kaže majka Ljiljana, bilo je mnogo nejasnih detalja o nesreći. Vještaci su se stalno mijenjali. Izvještaji se nisu poklapali čak ni sa krajnjom presudom. I sudski vještak Nedeljko Vučen u svom izvještaju upozorava na brojne propuste. Utvrdio sam da je prilikom i nakon uviđaja napravljeno nekoliko ozbiljnih propusta. U zapisniku o uviđaju nema podataka da je naložen i izvršen vanredni tehnički pregled Peugeota sa mjerenjem sila kočenja, niti je pregled vozila obavio vještak mašinske struke, što se, po mom mišljenju, s obzirom na posljedice nezgode i nađene tragove, trebalo izvršiti. U zapisniku nije konstatovano da je mjesto nezgode osvjetljeno javnom rasvjetom koja se jasno vidi na fotodokumentaciji mjesta nezgode. Prilikom obdukcije nije mjerena dužina lešana stradalog pješaka. Na pitanje zašto kao postupajući okružni tužilac nije uvažio primjedbe sudskog vještaka Vučena, Sead Žerić analizu diplomiranog inženjera saobraćaja naziva glupostima, da bi nakon toga rekao da je upravo on tražio nalazi mišljenje baš od Vučena. Gustavo je Vučen Nedjeljka, on priča na bot, iskreno da vam kažem. On je dužan samo na osnovu činjenica koje ima da brzinu, kretanje, šta se desilo. Vi nazivate vještaka saobraćajne struke za oblast saobraćajne nezgode, tehnika vozila i štete na vozilima, diplomiranog inženjera saobraćaja Vuče Nedeljka da priča nebuloze. Nebuloze priča u onom momentu. I takvi ljudi rade momentu, koji pričaju nebuloze. A ja sam naručio to vještačenje, da vam kažem ti, ja sam njega izabrao da bude vještak. Majka nastradalog Jovana tvrdi da je kompletan slučaj namješten. Kaže, automobil koji je ubio njenog sina nije vještačan, već je odmah stavljen na prodaju. Ubiđena sam 100%, 1000%, imam nezvanične informacije da je potplaćeno, da je korumpirano. Za takvo činjenje, takvo iznošenje nekakvih insinuacija treba imati bilo kakav dokaz. To je jako smiješno. Mislim, pomalo bezobrazno. Za majku Ljiljanu suna ranu je to što je utvrđeno da je vozač vozio pod dejstvom alkohola. Ljiljana traži odgovor na brojna pitanja. Kako je moguće da se u presudi navodi da je optuženi Zrnić vozio brzinom od 78,19 km na čas u zoni ograničenja od 60 km na čas sa koncentracijom alkohola u krvi od 1,23%? Zbog čega nije uspio zakočiti? Zašto je prilikom udarca Jovanovo tijelo odbacio na suprotnu stranu kolovoza? Ljiljana, ali i svjedok nesreće Jovanov drug Branko Krivokuća, vjeruju da su i brzina i procent alkohola bili mnogo viši. Iskreno, ja kao vozač, preko 130 išu. Preko 130. Na šta liči to auto koje je pod navodnim znacima jurilo 78,18, čini mi se, na sat. To auto liči i izgleda kao da je udarilo betonski stup. A ne dijete koje nije imalo čak ni 70 kg u sebi. Za tužioca Žerića ovaj slučaj je završena priča. Poziva se na konačnost presude gdje je, kaže, sve objašnjeno. Čudno za jednog tužioca da alkohol u krvi umjesto vozaču prebrojava pokojnom mladiću Jovanu. Poziva se na analizu krvi kojom je utvrđeno da su Jovan i njegov kolega Branko bili u pripitom stanju kada su pješački prijelaz pretrčavali na crveno. U ovom slučaju je daleko veća odgovornost pješaka. I pješak je bio pijan. I on je popio litar alkohola sa drugom, a rakije... Ali je mu manje alkohola? Pa bez obzira, ali da mi gledajte, vožnja pod alkoholom i vožnja malo brže od dozvoljene su prekršaji. Otkud vi znate da on litar rakije popio? Pa tako kaže njegov kolega. Ja to nisam pročitala. Evo, pogledajte... Možemo li vidjeti to što možete je izjavo? Možete izjavo, pogledajte.
Nakon uvida u zapisnik o saslušanju svjedoka, čini se da Žerić nije pažljivo pročitao zvaničnu izjavu Branka Krivokuće, jer prema Žeriću, litar rakije je isto što i 3 decilitra. Jovan je od kuće ponio flašu rakije od 3 deca i to smo popili na atomskom skloništu. Optuženi Goran Zrnić i dalje radi u rent-a-car agenciji čiji automobil je vozio tokom nesreće. Još nije na odsluženju šestomjesečne kazne zatvora. U telefonskom razgovoru rekao je da ne želi komentarisati ishod presude, te da je ova nesreća ostavila velike posljedice na njegovo psihičko zdravlje, ali i na cijelu njegovu porodicu. Svjedok nesreće Krivokuća za našu televiziju prepričava Zrnićeve prve reakcije nakon nesreće i brzine kojom je automobil, kako kaže, samo projurio. Međutim, nije mu jasno kaže zašto ga do sada niko iz suda nije pozvao da bude svjedok. Ja sam došao tamo i meni je sam sudija rekao, nije sudija nego pomoćnik, neki nešto ne znam. Samo mi je rekao da ja nisam potreban tu, da sam ja svoju izjavu dao u zgradi na Starčev, tad i tad rekao kao datum i tu i tu. Nakon potvrđivanja optužnice 16. septembra prošle godine zakazano je ročište za izjašnjavanje o krivici. Tom prilikom optuženi se izjasnio da nije kriv, te je nastavljen redovan krivični postupak. 2 mjeseca poslije, 17. novembra, na ročištu je razmatran sporazum o priznanju krivice, gdje je optuženi Zrnić izjavio da je do sporazuma došlo dobrovoljno. O svemu ovome nije bila obavještena porodica nastradalog Jovana Arbutine. Ljiljana priča da joj je tužilac Žerić rekao da osnovni sud nije imao zakonsku obavezu da je obavijesti o toku i ishodu suđenja i da nema pravo ni na žalbu. Za našu televiziju Žerić tvrdi drugačije. U konkretnom slučaju sud nije obavijestio oštećenu koja nije stranka u postupku, da naglasim, i donio je odluku, odnosno izrekao je krivičnu sankciju optuženom. Zašto nije obavijestio o izrečeno je krivično-pravnoj sankciji, to ne znam, iako je bio dužan. Porodica Arbutina nije dobila ni odštetu na koju po zakonu imaju pravo, a koju treba da isplati osiguravajuća kuća Sarajevo osiguranje. Jovana moga ništa vratiti, ne može nikakav novac. Ja želim samo pravdu. Novac od te odštete mi je potreban da mu sagradim najljepšu kućicu. Jer je on to zaslužio. Ovo krivično djelo okarakterisano je kao ugrožavanje javnog saobraćaja. Za smrt 19-godišnjeg Jovana Arbutine vozač je dobio 6 mjeseci zatvora, 1500 maraka sudskih troškova i oduzimanje vozačke na 6 mjeseci. Za tužioca Žerića ovo je adekvatna kazna. Pa mislim da je odgovarajuća, čak mislim, iskreno da vam kažem, ja da sam optužen za ovakav događaj, nikad ne pristao na sporazum. Gubitak djeteta ostavio velike posljedice na zdravlje njenog supruga koji trenutno ide na hemoterapiju, ali i na Ljiljanu koja će uskoro morati na operaciju tumora na dojci. Bijeli grob, prekriven bijelim cvijećem, postao je druga kuća za majku Ljiljanu. Kaže tu živi njen sin Jovan, ali i nada da će pravda biti konačna. A ako treba, kaže, ići će i do Strasbura. Ovo je moj Jovan. Pravdu traže i porodice Srba osuđenih za ratne zločine koji zatvorske kazne izdržavaju u kazneno-popravnom zavodu Zenica. Zbog nacionalne netrpeljivosti živog srpskih zatvorenika je ugrožen, tvrde porodice. Apeluju na nadležne institucije u Srpskoj, federaciji i na nivou BiH da se omogući premještaj iz federalnih zatvora u zatvore u Republici Srpskoj. Prijedočanka Željka Zorić. Godinama strahuje za život supruga Duška koji izdržava kaznu u Zeničkom zatvoru. Samo zato što je Srbin, Duško Zorić je svakodnevno izložen torturama uprave zatvora. Svoje torture uprava redovno pokazuje zbog toga što je Zorić otkrio istinu o položaju srpskih osuđenika u Zenici. Pisma su dospjela u javnost, a srpski zatvorenici u nemilost. Prošle godine supruzi Duška Zorića pisalo je 26 srpskih osuđenika. Nedavno stiglo je novo pismo sa 57 potpisa osuđenika, među kojima su i Hrvati. O čemu godinama ćuti uprava Zeničkog zatvora svjedoči uporna borba prijedočanke Željke Zorić. Na sve načine iz mračnih ćelija Zeničkog zatvora punih tajni pokušava spasiti supruga. Priča da je Duško u Zeničkoj tamnici već 6 godina.
Prije 2 godine, dok je bio na kućnom dopustu, uhapšen je od strane SIPE u Prijedoru pod sumnjom da je kao teški vojni invalid 1992. godine učestvovao u ratnom zločinu. Iako sud nije rekao konačnu riječ, njemu i Srbima sa sličnim optužnicama izgleda odavno je presuđeno u Zenici. Bio kriv ili ne, u zeničkom zatvoru si kriv samo zato jer si Srbin. Tamo se pišu i optužnice i presude. U zadnjoj situaciji kad nisu htjeli da vrate na disciplinskoj komisiji kameru, da se vidi da je čovjek pristupio na mjesto na koje je pozvan, što znači da je isto mogao da bude zboden, a da se to ne može dokazati. Većinom ljudi koji su tamo zaposleni, oni opstruišu sve. Novo pismo s potpisima 57 srpskih i hrvatskih zatvorenika trebalo bi da zabrine sve nadležne institucije. Detaljno opisujući svoj položaj, navode da je u zeničkom zatvoru kamp ISIL-a. Tu su pored Srba i Hrvati koji su podržali Srbe gledajući dosadašnje priloge i situacije kroz koje oni isto prolaze. Diskriminacija Srba i Hrvata u zeničkom zatvoru dostigla je vrhunac prije 3 mjeseca jer su novogodišnje i božićne praznike dočekali bez porodičnih paketa koji im nikada nisu isporučeni. Tako je i Željka Zorić suprugu Dušku poslala paket sa hranom koji mu nikada nije stigao. U mom slučaju se konkretno desilo to da sam poslala po advokatu pečenje koje su imalo odobreno. Tu nije bilo objašnjenje nikakvo, tu su jednostavno opstruisali sve samo da do njega paket ne dođe. Srpski i hrvatski osuđenici u posljednjem pismu navode. Ovdje su paketi zabranjeni isključivo zbog vehabija, jer se bune što se istim nožem reže slanina četnicima i ustašama i naš halal proizvod. Pravno i psihičko nasilje, loša ishrana i zdravstvena zaštita, vjerske potrebe hrišćana svedene na minimum, stvarnost su srpskih i hrvatskih osuđenika iza zeničkih rešetaka. Poručuju, ovo nije kazneno-popravni zavod, već logor u kojem rat još uvijek traje. Posebno teško bilo je kao Srbin u zeničkom kazamatu dočekati dan Republike Srpske. Pa oni su svakog Srbina gledali kod dan Republike Srpske na taj dan. To znači da svaki praznik i sve što se dešava u Republici Srpskoj, ona osjeti na svojoj koži. Isto kao što svi Srbi slave Božić, oni na taj dan nisu mogli da prime ni od sveštenika pečenje da proslave bilo kako. Na ova pisma Republika Srpska nije ostala nijema. Ministarstvo pravde ponudilo je svojim kolegama u federalnom ministarstvu memorandum prema kojem bi osuđenici kazne zatvora izdržavali u entitetu kojem i pripadaju. Resorni ministri Džoker ulažu na strukturalni dijalog. Bude li nastavljena ranija praksa dijaloga, srpski zatvorenici će i dalje ostati u zeničkoj tamnici. Ovaj put ministri su optimisti. Praktično cijelu 2015. godinu smo proveli u pregovorima sa Ministarstvom pravde u Federaciji Bosne i Hercegovine, nudeći dakle rješenje koje bi bilo prije svega u korist osuđenih lica u smislu da svoje kazne izdržavaju u kazneno-popravnim ustanovama koje su bliže njihovim kućama. To bi im svakako olakšalo život. Mislim da smo u samom finišu tih dogovora i nadam se rješenju koje će zaista ići u tom pravcu. Ja ne mjerim ničiju krivicu, potpuno razumijem da su ljudi osuđeni pravosnažnim presudama, ali mislim da imamo i obavezu, a imamo i mogućnost da budemo mnogo humaniji prema bilo kome od njih. Kasipović je ovu priču početkom sedmice otvorio i pred poslanicima Narodne skupštine. Rješenje problema traži i u izmjeni krivičnog zakona. Ministarstvo pravde je predlagač novog teksta krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. To je jedan od uslova da rješavamo ovo pitanje. Drugi uslov jeste novi tekst zakona o izvršenju krivičnih sankcija koji će također ovoj Narodnoj skupštini predložiti Ministarstvo pravde. Treći uslov jeste da se izmijeni memorandum koji su prije 10 i više godina potpisali Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Bude li federacija mijenjala zakon i time omogućila premještaj osuđenika u entitet kome i pripadaju, neće to biti zbog nacionalne pripadnosti, već resocijalizacije kako su ranije saopštili. Kada su prije godinu dana u slučaju Duška Zorića izvršili inspekcijski nadzor, tamošnji inspektori su utvrdili da nije bilo diskriminacije niti psihičkog zlostavljanja. Postavlja se pitanje zašto je onda prošle godine 26 srpskih, a ove 57 srpskih i hrvatskih osuđenika potražilo pomoć u zeničkom zatvoru. Na ova pitanja iz Federalnog ministarstva pravde nismo dobili odgovor. Kažu da će na sva pitanja odgovoriti ovog vikenda u Banja Luci, gdje se očekuje nastavak razgovora o reformi pravosuđa. Dok se političari ne dogovore, svakodnevno ćemo slušati vapaje porodica srpskih zatvorenika. Svakodnevno sam, kao i vi, neko ko prima pisma porodica, ljudi koji izdržavaju svoje kazne
u ovim kazneno-popravnim ustanovama. I ne znam je li teže čitati ono o čemu svjedoče te porodice ili je teže reći ja ništa ne mogu učiniti. Željka Zorić, supruga Duška, nije vidjela 4 mjeseca, a njegova maloljetna kćerka čak 1,5 godinu. Osim rešetaka, dijeli ih i 240 kilometara koje ne mogu često prelaziti, jer Željka kao nezaposlena majka to ne može da priušti ni sebi, ni kćerki, ni suprugu. Ona kaže da je Dušku u teškim zajedničkim uslovima onemogućeno i da priprema sopstvenu odbranu za novu optužnicu, kao da je već unaprijed po kazamatskom zakonu proglašen krivim. O svemu je obavijestila i kancelariju Ombudsmana za ljudska prava BiH, ali i sve nadležne institucije. Porodice ne traže oslobođenje, već pravo na humanost. Kakvi će ti ljudi izaći poslije toliko izdržane kazni? Oni mogu samo da budu opasni po okolinu, po svoju porodicu. Mi ne tražimo da se ljudi oslobode, nego da izdržavaju kazne samo u Republici Srpskoj, da imaju svoje dostojanstvo. Koliko će još pisama i vozova krenuti iz Zenice? Bude li političke volje? Ovo pismo moglo bi biti i posljednje, a vozovi će prolaziti i dolaziti. Samo da je mirna Bosna i Hercegovina. Šta donose, a šta uzimaju IPA fondovi? Mnogi će možda da postave i drugo pitanje. Šta znači IPA fond? Možda je upravo i to dokaz koliko su se građani okoristili od novca koji dobijaju zemlje kandidati ili potencijalni kandidati za članstvo u zajednicu evropskih naroda. Više stotina miliona evra Evropa stavlja na raspolaganje za određene projekte koji bi trebalo da budu usmjereni za napredak ka Uniji. Međutim, da li su pod plaštom bespovratne novčane pomoći skrivene i neke druge namjere? Prilog Ajdina Sikote. Pokušaj da od građana dobijemo odgovor šta su to IPA fondovi bio je bezuspješan. Da li ste čuli za IPA fondove? Nisam. Ne znate ni šta znači IPA fondovi? Ne. Ojok, čovječe. Riječ IPA nećete naći u rječniku. Ipak u političkom govoru ona se posljednjih godina često upotrebljava. Jednostavno rečeno, to je bespovratan novac iz evropskih pretpristupnih fondova za napredak zemlje kandidata ili potencijalnog kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Dobija se za projekte iz različitih oblasti. IPA sredstvima finansirani su projekti podrške jačanju institucionalnih kapaciteta u domenu pravosuđa, indirektnog oporezivanja, carina, realizaciji socijalnih politika, reformi javne uprave, ali i infrastrukturni projekti. BiH je u projektu IPA 1 od 2007. do 2013. na raspolaganju imala više od 500 milijuna evra ovih sredstava. Podaci Direkcije za evropske integracije BiH su da je iskorišteno 446 miliona ili 87% tog novca. U ovoj situaciji kako jesmo koristimo i sasvim nedovoljno. Najveći dio tih sredstava upravo bio usmjeren ka najačanje institucija na nivou Bosne i Hercegovine. Obnova vijećnice u Novom gradu i Banjalučke tvrđave Kastel rijetki su primjeri projekata finansiranih iz IPA fondova od kojih je smatraju vladi Republika Srpska imala koristi. Mišljenja u Skupštinskom odboru za evropske integracije su podijeljena. Nemamo onaj direktni, ali imamo puzajući prijenos nadležnosti gdje vam se kaže evo vam pare, ali to mora biti na nivou Bosne i Hercegovine. Nema prijenosa nadležnosti, znači kao Ustav je propisao kako se prenosi nadležnost. Nema nikakve veze sa korištenjem evropskih fondova u tom obliku kako neki misle. Ni evropska kasa nije više tako duboka. BiH u projektu IPA 2014-2017 na raspolaganju ima skoro 15 puta manje takozvanog pristupnog novca. Da li je na to uticala i kriza u Evropskoj uniji ili političari nisu bili dovoljno disciplinovani, pa je odluka pala na višestruko manje nepovratnih sredstava. Bosna i Hercegovina do 2017. na raspolaganju ima relativno male iznose pretpristupne pomoći ili oko 40 miliona eura godišnje. Razlog tome je nepostojanje sveobuhvatnih državnih strategija u sektorima energetike, poljoprivrede, transporta i okoliša. Pojedini analitičari smatraju da velikog novca više nema, ali da ipak postoje povoljnosti za BiH. Ocjenjuju da bi nagovještaj Velike Britanije o mogućem napuštanju zajednice evropskih naroda mogli uzdrmati Brisel. Prijava BiH, koja je više politički nego sadržajno kredibilna, tvrde dobar je znak da ima još onih koji žele u Evropsku uniju.
ali da li mi imamo dovoljno stručne kadrove koji mogu da odgovore visokim standardima, ponude projekte i dobiju IPA sredstva koja BiH stoji na raspolaganju. Bojim se da ćemo i u toj optimistički gledanoj situaciji da imamo na raspolaganju teorijski značajne sume IPA fondova se suočiti sa sopstvenom unutrašnjom realnošću. Projekte te vrste možda ili uz direkciju za evropske integracije, bit će vam smešno kad kažem, znaju da prave samo nevladine organizacije. Treba znati prvo gdje ćemo pronaći te pozive, treba ih prepoznati, treba znati šta se traži njima, šta je pitka priča za te fondove i šta može da prođe, koje su najinteresantnije oblasti itd. Šta će Evropska unija ocijeniti kao dobar projekat za finansiranje stvari njihovih kriterijuma? U Agenciji za razvoj malih i srednjih preduzeća smatraju da je trebalo više pažnje usmjeriti prema projektima iz privrede, ali i poštovati nadležnosti entiteta, dodaju iz Vlade Republike Srpske. Indikativno je da je u fokusu u Bosni i Hercegovini za naredne dvije godine, prije svega ide se na podršku razvoja lokalnih zajednica i njihovih kapaciteta. Jednostavno tako je odlučeno, u tom pravcu se ide i to nije nešto na što mi možemo značajno uticati. Da, to po vama nije u redu? Pa ja neću reći da to nije u redu, treba razvijati svakako i lokalne zajednice, ali treba razvijati i privredu. Ono što sada u IPA 2, znači koji se odnosi na period 2014-2020, se zahtjeva je donošenje sektorskih i strateških dokumenata. Zbog toga je neophodno da mi kao Republika Srpska imamo pripremljene svoje sektorske i strateške dokumente, tako da ti strateški dokumenti koji mi kao vlada Republike Srpske i kao Narodna skupština koja ih potvrdi mogu da budu sastavni dio strategije na nivou Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je to da od granta za BiH neće biti finansiran sektor poljoprivrede, posebno ako se zna da vraćanjem na tradicionalnu trgovinu ocjene su mnogi, ovom sektoru prijeti kolaps. Za sektore koji traže izuzetno skupe infrastrukturne projekte i za koje u budžetu nikada nema dovoljno novca, potrebna je izrada sektorskih dokumenata u oblasti poljoprivrede, energetike, transporta i okoliša koji su ujedno i veliki infrastrukturni sektori. Da li se ovo može nazvati ucjenom Evropske unije? Bilo je tog uslovljavanja i ranije, ali sad će to uslovljavanje biti intenzivnije i mi smatramo da će ovakav mehanizam koordinacije koji je loš pokazati svoje najgore osobine. Znači ne samo kod pregovaranja vezano za ovu takozvanu tradicionalnu trgovinu, ali mislimo da će kod implementacije IPA projekata u suštini on pokazati svoje najgore osobine. Nije jednostavno, ja mislim da je institucije, u zajedničke institucije Bosne i Hercegovine isto toliko spremne. Bez obzira ko je bio tamo, evo, SNSD je bio 7-8 godina, mi smo sada godinu dana, generalno institucije Bosne i Hercegovine još uvijek nisu dovoljno snažnog kapaciteta da mogu da budu toliko sposobni kao recimo institucije možda nekih drugih zemalja. Sada bi mogli da zaključimo da je IPA skupa riječ. Ne samo zbog miliona koje nudi Evropska unija, nego čini se i uslova koje zahtjeva da budu ispunjeni. Ali svaki bespovratni novac dobro dođe, pa neki to nazivaju benefitima. Stara izreka kaže, čuvaj se da najasa i kad darove nose. Sredstva IPA fondova zbog komplikovanih procedura dobijanja ipak ne bi se mogli nazvati baš darovima, a nadamo se da ni Evropljani nisu Danajci. Da li neko vidi trojanskog konja? Sarajevska otimačina srpske imovine na bezbroj načina. Jedan od njih je i da mrtvi Srbi potpisuju papire bošnjačkim herojima i u bescjenje navodno prodaju svoje zemljište i kuće. Živi ne mogu ni dionice. Ne mogu jer njima ne raspolažu. Ratni i poratni mešetari izbrisali su ih sa spiskova jednim potezom. Sada Srbi vode decenijske pravne bitke da dokažu kako su nekada u Sarajevu radili. Privredne kolektive gradili. Bili dioničari još u vrijeme Ante Markovića. Svjetlost komerc. Kao sarajevsko pravilo, a ne izuzetak, priča Branke Kusmuk. Od babe Alije do sarajevske Jalije. Treća je decenija kako Srbi pokušavaju da vrate oteto i kako otimanje traje.
a mračni tipovi iz mračne sarajevske prošlosti, sadašnjosti i po svemu sudeći budućnosti barone skorije postaju i opstaju mezimčad pravosuđa. Preduzeće Svjetlost Komerc, DD Sarajevo, u paleti auto hvalospjeva i oda, piše kako je vodeća u BiH u oblasti trgovine knjigama, udžbenicima, školskim priborom. O trgovini dionicama bivših radnika srpske nacionalnosti ni riječi. Ne može ih ni biti jer ni trgovine nije bilo, bar ne one u kojoj su učestvovali zakonski vlasnici, Srbi. Dionice su im jednostavno otete. Prije nego što je Sarajevskim poljem počela da se širi vrelina baruta, po receptu Ante Markovića, radnici Svjetlost Komerca, milom ili silom postajali su dioničari tada respektabilnog preduzeća. Po principu, što više dionica u vlasništvu, to manje plate u džepu. I tako mjesecima radnici su postali većinski, dvotrećinski vlasnici Svjetlost Komerca. Čak sam nosila ja lično i novac, 91. kraj, na blagajnu da bi otplatila svoje dionice. I otplatila sam. A onda je stigla 1992. godina i rat. Vrata preduzeća za Srbe su zatvorena. 92. su mene odmah istirali s posla, iako sam bio član upravnog odbora, proglasili jeli potencijalnim agresorom i tome slično. Onda su nas 92. i 97. sve Srbe iz Svjetlost Komerca skinuli sa dioničarstva. Nezakonito. S posla istirali, iz evidencije dioničara izbrisali Bodrožića, Kuzmanovu i još 161 radnika. Gumica u rukama rukovodilaca Envera Žige, Asima Šiprage i inih Envera i Asima, sve do 1997. godine baždarena je bila samo na srpska imena. Istine radi, prvo su sa spiska dioničara bili izbrisani svi koji su se u ratu i neposredno nakon njega zadesili na teritoriji pod kontrolom Vojske Republike Srpske. Ali diobom po nacionalnim šavovima, Hrvati i Bošnjaci naknadno su na spisak vraćeni. Da bi komedija bila veća, oni su sve muslimane i Hrvate koji su bili u Republici Srpskoj, čak i u ratu, u našoj vojsci i tako dalje, priznali su im dionice i isplatili im dionice. A nama Srbima nisu dali. Srbima je preostalo da presaviju tabak. Prva tužba odavno požutjela, ispisana 2006. godine. I od tada punu deceniju traje sarajevsko pravosudni brend mešetarenje. Prvo, Svjetlost Komerc na volšeban način, a tvrdili su uslijed ratnih dejstava, gubi spisak dioničara. Koju godinu kasnije spisak pronalazi Kerima Prašljević, sudski vještak, gle čuda, upravo u arhivi preduzeća. Precizna evidencija sa 163 srpska imena i ukupnom vrijednošću srpskih dionica u Svjetlost Komercu od 1,6 miliona maraka. No nakon toga uslijedila su zakazana neodržana ročišta, pa zahtjevi za izuzeće sudija i napokon 2010. godine prvostepena presuda Opštinskog suda u Sarajevu u korist samo četvoro s podugačkog spiska bivših radnika, i to onih četvoro koji su priložili uplatnice u punom iznosu vrijednosti dionica. Tako što je naloženo Svjetlost Komercu da tužitelje kod registra vrijednostnih papira upiše kao dioničare, i to LS Branu, Zgonjanin Zdravka, Božić Nataliju i Vučićević Branka. Ostali tuženi su bili odbijeni ili odbačeni s tužbenim zahtjevom. Tužbeni zahtjevi ostalih dioničara odbačeni su jer oštećeni nisu posjedovali dokaze o uplatama. Umjesto od poslodavca, sarajevsko pravosuđe te uplatnice uporno je tražilo i još traži od protjeranih radnika. Ja kod sebe nemam te papire zato što je rat naišao i ja to nemam. U Svjetlosti vjerojatno imaju, ali nisu bili podobni da mi to daju. S papirima ili bez njih uslijedila je žalba tuženog na prvostepenu presudu i nova presuda, pa ponovo žalba na izvršnost, potom revizija, žalba na reviziju, a godine su prolazile. Dioničari raseljeni širom Srpske i Srbije i dalje nerve i novce trošili su i troše na putovanja do sudova i nazad na usluge pravnih zastupnika. Epilog njihove decenijske borbe s pravosudnim sarajevskim vjetrenjačama, pravosnažna presuda za samo 2 od 4 radnika koje pomenu pravni zastupnik Svjetlost Komerca, ili od ukupno 163 oštećena. Preostalo dvoje još su rukama sudija kantonalnog suda u Sarajevu. Svi ostali sa spiska čekaju na odluku Vrhovnog suda Federacije BiH.
To se vuče izađe na sudu, trebali bi da mi to dobijemo. Međutim, čak su oni jedno vrijeme na sudu nudili nekakvu nagodbu, najavljivali pad vrednosti dionica, pa ovo ponovno na sve moguće načine su pokušavali da izvrdaju.